Na sportskom terenu kod Prijedorske gimnazije sinoć su se okupili brojni građani, neki da učestvuju u trojci iz bloka, a neki da novčanim prilozima podrže ovaj sportsko-humanitarni turnir organizacije Srbi za Srbe. Nisam ranije učestvovao u humanitarnim akcijama iz trojke iz bloka. Kada si inače u košarci? Pa dobro, treniram ja košarku. Mi radimo dosta događaja, trojka iz bloka, bela iz bloka, odbojka iz bloka i mnogi drugi, gdje spajamo mlade ljude i pomažemo ugroženim, višečlanim ugroženim porodicama. Kotizacija za brzo šutiranje trojke iznosila je 5 konvertibilnih maraka, šut sa pola terena 10, a sa slobodnog bacanja 5 maraka. Sav prihod biće usmjeren za pomoć jednoj višečlanoj socijalno ugroženoj porodici iz Prijedora, koja će biti naknadno odabrana, ističu iz organizacije Srbi za Srbe. Prijedorčan podržaje to uvijek, samim tim da smo do sad skupu preko 30.000 maraka, samo ove godine to sve govori. U brzom šutiranju trojki učestvovao je i gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor. U tome je bio veoma uspješan, a svaki pogodak publika je nagradila aplauzom. Za mene, za nekog ko je čitav svoj život proveo u košarci, 15 godina igrao, proveo ovdje na ovom terenu, drago mi je što vidim ovoliki broj mladih ljudi na ovom sportskom terenu, drago mi je što ova priča upravo se odnosi na porodice kojima je pomoć najpotrebnija, odnosi se na porodice s četvore i više djece. Grad Prijedor je podržat će u budućnosti i ono što mogu da najavim da ćemo evo zajedno sa pojedinim firmama iz našeg grada krenuti u rekonstrukciju ovog sportskog igrališta. Organizacija Srbi za Srbe osnovana je prije 16 godina. Do sad su prikupili preko 9 miliona evra donacija i pomogli 2800 porodica, odnosno 14.500 djece širom Balkana.